Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U današnjem udesu školsko-borbenog aviona Super Galeb G4 stradala su dva pilota, potpukovnik Nenad Ćulibruk iz komande ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane i kapetan Dejan Pandurović iz 252. školsko-tranežne avijacijske eskadrile 204. vazduhoplovne brigade, saopšteno je iz Ministarstva odbrane. Avion se srušio u rejonu sela Slatina, opština Ub, tokom izvođenja redovne letačke obuke. Prema rečima očevidaca, vojni avion je pao u blizini pomoćnih objekata, što je izazvalo strah meštana, među kojima, kako kažu, nema povređenih. Meštani kažu da je avion leteo nisko iznad samog sela i da je neposredno pre samog pada napravio polu krug i okrenuo se. Potom se ponovo vratio u pravilni položaj i onda se srušio u dolini i zapalio. Ocenjivači Agencije za akreditaciju dali su najvišu ocenu Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi nakon današnje nenajavljene posete. Standardi za akreditaciju domova zdravlja mogu se podeliti u četiri kategorije. Standardi u vezi sa lečenjem, odnosno uslugama pruženim pacijentu, standardi za rad laboratorije, radiološke dijagnostike i apoteke, standardi rada pratećih službi i standardi koji se odnose na rukovođenje i upravljanje. Na rad svih službi Pazovačkog doma zdravlja komisija nije imala ni jednu zamerku. Svetski dan zdravlja se obeležava 7. aprila svake godine povodom godišnjice od osnivanja Svetske zdravstvene organizacije. Ovaj dan pruža jedinstvenu priliku da se svi mobiližemo oko određene zdravstvene teme, a tema ovogodišnje kampanje Svetskog dana zdravlja je depresija. Oko 5% populacije u Srbiji ima neki vid depresije, a to je oko 420.000 stanovnika, izjavio je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar, pozivajući se na zvanične podatke. A povodom Svetskog dana zdravlja Crveni krst Stara Pazova organizovao je tradicionalno opštinsko kviz takmičenje Šta znaš o zdravlju, na kome su ove godine prvi put učestvovali i učenici srednjih škola u Staroj Pazovi. Nakon kviza usledilo je i predavanje za učenike i profesore srednjih škola, koje je održala Ksenija Bako, nutricionista, a tema je bila uloga i značaj pravilne ishrane kod adolescenata. U opštini Stara Pazova realizovan je projekat Poboljšanje uslova života Roma i drugih marginalizovanih grupa, prevencija ilegalnih migracija i podsticanje reintegracije povratnika u Srbiju, koji se bavi poboljšanjem uslova stanovanja u romskim naseljima Staropazovačke opštine. Pokrovitelji projekta su opština Stara Pazova i Novosadska humanitarna organizacija EHO. Život bez osnovnih uslova nezamisliv je u 21. veku, a kuće bez prozora i vrata, pre svega bez kupatila, slika je koja će se nerado sećati 27 najugroženijih romskih porodica u staropazovačkim naseljima. Kupatila za ove porodice više nisu samo san, a pored toga tokom prošle godine konstantno se radilo i na rekonstrukciji kuća i popravci oštećenih delova domova u kojima žive Romi. U 17 romskih domova izgrađena su kupatila, dok je rekonstruisano ukupno 10 kuća u Staroj Pazovi, Vojki i Krnješecima. Pored toga, objekti u kojima žive Romi u postupku su legalizacije, što govori o aktivnoj brizi lokalne samouprave o uslovima života ove populacije. Opština Stara Pazova je jedina vojvođanska opština i jedna od četiri u Srbiji koja realizuje projekat pod nazivom Poboljšanje uslova života Roma i drugih marginalizovanih grupa, prevencija ilegalnih migracija i podsticanje reintegracije povratnika u Srbiju, čija je ukupna vrednost oko 100.000 evra. U Pazovačkoj biblioteci je otvorena edukativna izložba Romi putujući narodi Romi u Istri, autorke Slavice Božićević. Autorka je održala i predavanje kojim je okupljenima predstavila istoriju, kulturu, jezik i književnost tog putujućeg naroda. Kulturolog Zlatomir Jovanović govorio je o antropološkom ciklusu kod Roma, a na njihov položaj u svetu osvrnula se Bajram Haliti. Na ovoj centralnoj proslavi Dana Roma pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova predstavljeno je i muzičko i pesničko stvaralaštvo Roma. Od 1. juna počinje puna primjena zakona o opštem upravnom postupku koji će omogućiti građanima da dokumenta dobijaju na jedan klik, najavila je danas ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić. Od juna biće umreženo 6 institucija: Ministarstvo državne uprave, MUP, Centralni registar obaveznog socijalnog osiguranja, PIO, Poreska uprava i Nacionalna služba za zapošljavanje, rekla je Brnabić na sastanku o reformama u javnoj upravi kojem je prisustvovalo više od 150 čelnika gradova i opština u Srbiji, kao i načelnici lokalnih uprava.
Sociohumanitarna organizacija Katoličke crkve Caritas Srbije realizuje program smanjivanja rizika od prirodnih katastrofa. S tim u vezi pomenuta organizacija opredelila je donaciju namenjenu za sadnju vetrozaštitnog pojasa na putnom potezu Stara Pazova-Golubinci, koja je realizovana u saradnji sa Rotari klubom Stara Pazova i javnokomunalnim preduzećem Čistoća. Vojvodini nedostaje 130.000 hektara šuma i trenutno spada u najmanje pošumljanu regiju u Evropi, pokazuju procene stručnjaka. Caritas Srbije pokrenuje inicijativu za podizanjem i pošumljavanjem vetrozaštitnog pojasa, među kojima je odnedavno i putni pravac Stara Pazova-Golubinci u dužini od oko 4,5 km. Za nabavku 1800 sadnica javora i jasena pomenuta organizacija opredelila je oko 3000 evra. Iz Rotari kluba Stara Pazova najavljuju podizanje vetrozaštitnih pojaseva i na drugim putnim pravcima u Staropazovačkoj opštini. U projekat je uključeno i javno komunalno preduzeće Komunalac, čiji radnici su posadili sadnice i oni će nadalje brinuti o njima. U Pošti Banovci Dunav funkcionišu tri aktivna šaltera. Prosečno vreme čekanja je u okviru definisanih kriterijuma standarda kvaliteta, izuzev u danima isplata penzija, navedeno je u odgovoru Pošte Srbije radioteleviziji Stara Pazova. Pitanja smo uputili na osnovu primedbi građana ovog naselja, a u razgovoru sa njima građani nisu imali primedbi na ljubaznost zaposlenih, ali su predlagali veći broj šaltera u vreme isplata penzija i subotom. Predlagali su također da subotom rade i pošte u Novim i Starim Banovcima, kako bi pošta u ovom naselju bila rasterećena. Pošta Srbije u odgovoru je navela da za sada nije planirano otvaranje još jednog šaltera, ali da područna jedinica Sremska Mitrovica kontinuirano prati poslovanje Pošte Banovci Dunav i da će preduzimati potrebne mere kako bi se u potpunosti zadovoljile potrebe korisnika. Tradicionalni uskršnji bazar ručnih radova i ove godine biće upriličen u prostorijama Skuda Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Uskršnja jaja, slatki medenjaci, dekorativni predmeti, igračke, nakit, prirodna kozmetika, slike, ikone, posetioci će moći da pogledaju i kupe u okviru prodajne izložbe koja će biti otvorena sutra od 10 do 17 časova i u nedelju od 11 do 17 časova. Udruženje Volim Banovce sutra u Domu kulture u Novim Banovcima također organizuje uskršnji bazar, prodajnu izložbu rukotvoraca gde će biti izložena uskršnja jaja i dekoracije za uskrs kao i ostale rukotvorine. Izložba će biti otvorena od 9 do 17 časova. Umetničko udruženje Nova Pazova sutra će svečano otvoriti prodajnu vaskršnju izložbu u galeriji Kulturno-poslovnog centra. Svoje radove prikazaće 30 umetnika, članovi Novopazovačkog udruženja kao i prijatelji udruženja. Posetioci će biti u prilici da po povoljnim cenama do 1. maja kupe umetnička dela za koja pokažu interesovanje. Tradicionalnu vaskršnju izložbu u Novoj Pazovi trebalo bi da otvori ambasador Belorusije u Srbiji gospodin Vladimir Čušev uz blagoslov protojereja Stavroflora oca Mileta Jokića. Otvaranje je u 19 časova i 30 minuta. Treći po redu humanitarni turnir Koliko volim, toliko vredim u organizaciji grupe građana Svi zajedno biće posvećen Stojanu Radeki, petogodišnjaku iz Stare Pazove, koji od avgusta 2016. godine boluje od leukemije. Turnir će početi u subotu u 15 časova i 30 minuta na malom terenu Jedinstva u Staroj Pazovi revijalnom utakmicom u kojoj će učestvovati mali Stojan, Jovana Leposavić iz Beograda, golman ženskog fudbalskog kluba Crvena zvezda, a koja se inače prošle godine izborila sa leukemijom, i Nikola Vulinović, za kog je igran prethodni turnir Koliko volim, toliko vredim. Učešće je prijavilo 16 ekipa, a kotizacija za učešće iznosi 5.000 dinara po ekipi. Sam novac će biti uplaćen na račun malog Radeke. Na turniru će biti postavljena i kutija za dobrovoljni prilog, pa će i publika moći da da svoj novčani doprinos. Fudbaleri Omladinca će sutra u Novim Banovcima u 20. kolu Srpske lige područje Vojvodina igrati protiv Sloge iz Temerina. Dunav i Stari Banovac će biti gost Bačke 1901 u Subotici, a Radnički iz Nove Pazove će se u Sremskoj Mitrovici sastati sa Radničkim. U 20. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u Staroj Pazovi će se sastati Jedinstvo i Hajduk iz Čuruga. Sremac iz Vojke će igrati u nedelju sa Hajdukom u Beški, a Podunavac iz Belegiša u Novom Sadu sa Slavijom. Jadran iz Golubinaca će u 20. kolu Sremske lige u nedelju u Donjem Tovarniku igrati protiv Slobode. Sve utakmice će početi u 16 časova. Sutra oblačno i suvo, maksimalna dnevna temperatura oko 14 stepeni. U nedelju sa sunčanim intervalima, a najviša dnevna temperatura oko 17 stepeni. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.